U zaostalom susretu trećeg kola rukometne premijer lige u Gračanici su se sastale Gračanica Indeks i Bosna BH Gas Sarajevo. Ono što se vidjelo u dvorani Luke ničim nije govorilo da je ovo susret lidera na tabeli i ekipe sa samog začelja. Ekipa Gračanice je protiv Bosne odigrala do sada najbolju utakmicu, posebno prvo poluvrijeme. U sedmoj minuti utakmice Gračanica Indeks vodi sa 5:1. Trener Bosne i sam iznenađen razvojem događaja na terenu pokušava time-outom zaustaviti Gračanicu. Time-out nije puno pomogao ekipi Bosne jer Gračanica održava visok ritam igre i prednost od 5 golova sve do 26. minute utakmice i rezultata 12:7. Slijedi nekoliko spornih odluka sudija što omogućava Bosni da smanji prednost Gračanice na 3 gola. Rezultat prvog poluvremena 12:9. U nastavku utakmice Gračanlije zbog puno slabije klupe od Bosne polako posustaju, ali ipak imaju rezultatsku prednost. Tek u 41. minuti utakmice gosti iz Sarajeva uspijevaju ostvariti prvo vojstvo. Rezultat 13:14. Slijedi nekoliko grešaka igrača Gračanice, ponovno nekoliko sumnjivih sudijskih odluka i ekipa Bosne na kraju pobjeđuje sa 23:28. Da je ovako igrala kao protiv Bosne, ekipa Gračanice bi sasvim sigurno puno rasterećenije ušla u nastavak prvenstva. Ovako, samo igra kao protiv Bosne može donijeti ostanak u društvu najboljih. U ekipi Gračanice odlično je branio golman Omerović. Ovčina je postigao 8, a Ferhat Begović 6 golova. U ekipi Bosne Kapisoda i Karačić su postigli po 8 golova.